U Puračiću će se i ovaj Bajram dočekati na zajedničkoj tradicionalnoj svečanosti koja se održava noć uoči velikog praznika muslimana Ramazanskog Bajrama. Tako će i ove godine vatromet biti upriličen 14. juna poslije jacije namaza, a pored vatrometa bit će upriličen i prigodan kulturno-zabavni program. Kroz razgovor sa predsjednikom organizacionog odbora Rasimom Begićem saznajemo da su izvršene sve pripreme, a u toku je i procedura dobijanja saglasnosti za održavanje ove manifestacije. Mi moramo napraviti proceduru da podnesemo zahtjev načelniku za održavanje, da dobijemo saglasnost za održavanje tog narodnog veselja gdje je vatromet kruna svega toga. Mi smo narod već obavijestili s plakatiranjem, pripremljene su i određeni transparenti vis-a-vis svega toga, organizovani su ljudi, prikupljaju se sredstva dobrovoljno, koliko ko može halaliti. Imat ćemo nastup kulturno-umjetničkog društva koji već od svog osnivanja već 8 godina nastupa. 20 godina smo dovodili i prije toga neke estradne zvijezde, ne bih uopšte spominjao, koje su veličale to. Ove godine smo planirali da to od 10 sati nastupi kulturno-umjetničko društvo do jacije, a posle jacije onda ćemo imati narodno veselje sa vatrometom. Otprilike između 11 i 12 sati. Gledat ćemo to završimo malo ranije, s obzirom da Ramazan dolazi malo ranije u odnosu na prethodne godine. Tako da smatramo da ćemo ove godine ono što smo nosili u sebi pokušati da pokažemo svima onima koji dođu da budu s nama, da podijele tu radost dolazećeg Ramazanskog Bajrama. Prethodnih godina vatrometi su u Puračiću organizovani i uoči 27. noći nove hidžretske godine kao i Kurban Bajrama, ali su organizatori odlučili da se očuva upravo tradicija vatrometa za Ramazanski Bajram. Pokazalo se da zbog svih drugih obaveza koje narod ima, najviše dođe poslije ljudi na taj Ramazanski Bajram, tako da smo se opredijelili da to u buduće radimo samo povodom Ramazanskog Bajrama. To radimo uoči, znači posle jacije namaza, a između akšama jacije prigodan vjerski program i kulturno-umjetničko društvo sa svojim nastupom na poligonu. Tu iza džamije ima plato ispred Mehtefa, a sa ovog tu brda gdje ne smeta ljudima, gdje je to bezbjedno izvođenje, a gdje su efekti i zvučni i svjetlosni u toku noći vrlo dobri. Tako da pripreme su izvršene, evo sad idemo na plakatiranje, čekamo tu saglasnost da se to završi, mora nam MUP obezbijediti, moramo ljude obezbijediti koji će to raditi, vatrogasno vozilo, kola hitne pomoći, ali u principu, evo, ja mislim da smo im već to sve priveli kraju. Begić je ispred organizacionog odbora jubilarnog 20. Bajramskog vatrometa pozvao sve one koji žele da 14. juna dođu u Puračić i zajedno u prelijepom okruženju i društvu dočekamo veliki muslimanski praznik Ramazan Bajram.